Poštovani gledaoci Televizije 5, eselamu alejkum. Dobrodošli u 49. emisiju Savjet u živo. Večeras u ovoj kišnoj noći mi smo sa vama i naravno govorit ćemo na temu blagodati učenja Hifza Kur'ana. Kur'an je posljednja objava svevišnjeg stvoritelja ljudima. Allah uzvišeni u suri Al-Hijr u 9. ajetu kaže: Mi uistinu Kur'an objavljujemo i zaista ćemo mi nad njim bdjeti. Naš večerašnji gost nam dolazi iz Zenice. On je imam Sejmenske džamije i profesor na Islamskom pedagoškom fakultetu u Zenici. Sa nama je večeras Hafiz, docent doktor Safet Efendija Huseinović. Safet Efendija, assalamu alaikum, dobrodošli u nas studio. Alaikum assalamu rahmatullahi wa barakatuhu, bolje vas našli, salam i vašim gledalcima. Aleikum selam, ovo nije svakako vaš prvi dolazak. Vi ste bili gost u prvom ramazanskom našem serijalu Svjetlost kandilja, također i emisije koje su emitovane povodom hadža, koje su bile uživo. Bili ste, evo, hvala Bogu, došli ste i u Savjet, u 49. izdanje. Dolazite nam iz Sejmenske džamije, jedan zanimljiv džemat, zenički. Evo, za naše gledalce je bitno napomenuti da u vašem džematu također pripada naš poznati sportista Amel Tuka. Evo, možete nam reći koje su to najvažnije aktivnosti koje se trenutno dešavaju u džematu Sejmen? Ja ću ovom prilikom samo spomenuti one aktivnosti koje su vezane za večerašnju temu o blagodatima Hifza. Pod broj 1 imamo mektepsku nastavu koja se odvija po planu i programu Rijat Sveta Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini. Evo, sljedeći vikend, ako boda, u nedjelju imamo mektepsko takmičenje koje će biti održano u svim međlisima Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini, pa tako i na nivou našeg međlisa Islamske zajednice u Zenici. Poslije toga, ako boda, krajem ovog mjeseca dolaze nam završni ispiti i sada ulažemo onaj maksimalan trud da polaznike mektepske nastave pripremimo za završne ispite, kako još mi popularno zovemo, hatmama. Ono što je specifično za ove ovogodišnje naše završne ispite u džamatu Sejmen, ako bog da, imat ćemo rekordan broj polaznika mektepske nastave, negdje oko 350 djece. To je razlog što nas dvojica malima radimo u tom mektebu. I zbog skučenog prostora završni ispiti se moraju, alhamdulillah, održati u dva termina, jutarnjem terminu i poslijepodnevnom terminu. Svakako tu imamo ove aktivnosti koje su vezane za Kur'an i za Hifz, učenje sufare za odrasle. Ove godine imali smo dva ciklusa i ove godine je završilo otprilike 50 polaznika. Naučili su da tečno uče Kur'an i kur'anske sure. Specifično i ove godine, zbog velikog interesa džamatlija, održali smo i kurs arapskog jezika. Alhamdulillah, te se aktivnosti i one sedmične, svakodnevne aktivnosti, to su halke Kur'ana za odrasle, za muškarce, za žene posebno, i imamo te mješovite halke. I kao kruna svega toga imamo školu Hifza Sejmen, koja djeluje u sklopu Darul Kur'ana pri muftiluku Zeničkom. Da. Evo, kada se sada sjetim vašeg dolaska u naše ramazanske emisije Svjetlost kandilja, bilo je to prije skoro 2 godine, sjećam se da mi jedan univerzitetski profesor, naš poznati, rekao: pozovi ovog Hafiza, on je vodio jedno vrijeme 360 učenika sam kao muallim. Zaista je to meni bilo ovako dojmljivo. Vi ste vodili čitavu jednu školu đaka. Međutim, ono što je posebno zanimljivo u vašem džematu, evo, spomenuli ste škola Hifza. Kroz nju je prošao jako veliki broj Hafiza i nekih poznatih Hafiza. Možete vam reći nešto o njima? Evo, da nam kažete gdje su oni sada, da li održavate kontakte s njima? Velika je blagodat. Ja se zaista iskreno puno zahvaljujem uzvišenom Allahu dželašanu subhanahu wa ta'ala da među mojim učenicima koji su završili Hifz danas su poznate ličnosti, poznati alimi. Ja ću ovom prilikom spomenuti neke od njih. Pod broj 1, prvog svog učenika koji je završio Hifz, aktivnog imama, Kaknju Amir Efendiju, poznatog učača Kur'ana, jeste bio gost, jedan od najboljih učača koji ispravno po teđvidskim pravilima uči Kur'anu u Bosni i Hercegovini. Zatim sljedeći moj učenik je bio danas mladi alim, intelektualac,
docent dr. Hafiz Memludin Efendija Dizdarević, imam u Ensar Džami, moj kolega u Zenici. Mi znamo da je Hafiz zaista jedan veliki kapacitet i on je novi urednik Mualima, znate također. Da. Zatim, sljedeća osoba koja je završila hevijsku od mene, ovdje poznata u Sarajevu, je jedan naš Arap, brat Egipćanin, veliki humanista Hosein Šarkavi. I to je prvi puta, čini mi se, zabilježeno ovdje u Bosni i Hercegovini, da je muhafiz jednom Arapu bio Bosanac, Bošnjak, znači nije bio, jer pretežno se obrnuto radilo i tako dalje. Zatim ovom prilikom bi spomenuo jednog također mladog našeg imama, dobrog učača Kur'ana, magistra fikha, naših pravnih šerijatskih nauka, Ishak Efendije Efendića, koji također izrazito dobro uči Kur'an. Također ovom prilikom spominjem i naš mladi bračni par profesore u medresi Osman Efendija Ređović u Visokom, Agan Hođića Nija za njegovu Hanum Edisu. I prvi puta je također u Bosni i Hercegovini zabilježeno da su kao bračni par u isto vrijeme naučili hifsu i u isto vrijeme položili pred komisijom Rijaseta Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini. I ovaj zadnji moj prošlogodišnji učenik Hafiz, to je bila curica 9. razred, a sad je prvi razred srednje škole, odnosno naše medrese Osman Efendija Ređović Sumeje Bilčević u Visokom. Također spomenuo bi jednog Hafiza koji je specifičan. Na ovome podsjetilo, prošlo ljeto bili smo gosti u Turskoj, našoj braći Turcima, i u razgovoru među tim učačima Hifza imali smo djecu iz osnovne škole, iz srednje škole, studente i mame. I kad smo se upoznavali tako dalje i razgovarali, pa pitaju učiš Hifz, šta studiraš, šta učiš i tako dalje. I kad spomenemo da neko je student, uči HIFS ili recimo studira mašinski fakultet, to je njima bilo nepojmljivo. Uči HIFS, studira medicinu i tako dalje. Jer u Turskoj i u mnogim arapskim zemljama onaj ko želi da nauči HIFS odvoji vrijeme, godinu, dvije dana i samo se posveti učenju HIFSa Kur'ana. I ovdje imamo, spomenuo bi jednog Hafiza, inženjera mašinstva, Karalić Tarika, koji je uz to što je postao Hifz u isto vrijeme, razlika je bilo samo 2-3 mjeseca, u isto vrijeme postao Hafiz i dobio diplomu inženjera mašinstva i danas jedan poznati inženjer koji radi u rudniku u Zenici. Mašala. Ove škole Kur'ana su zaista jedan prelijep primjer naše islamske zajednice koja je pokrenula u zadnje vrijeme i dala veliki značaj školama Hifsa Kur'ana. Evo i vaša škola je jedan od primjera. Nadamo se, ako Bog da će u budućnosti postizati sve bolje i bolje rezultate. Mi ćemo, evo, kroz naš televizijski program afirmirati ovu priču svakako, Hafize. Ja ću sada naše gledalce upoznati sa vašom biografijom. Hafiz docent dr. Safet Efendija Huseinović rođen je 4. augusta 1972. godine u Šerićima kod Zenice. Završio je Gazi Husre Begovu medresu 1991. godine. Titulu Hafiza časnog Kur'ana stekao je 1995. godine. Diplomirao je na Šerijatskom fakultetu pri Jordanskom univerzitetu 2001. godine. Svoje daljnje akademsko obrazovanje nastavio je na Fakultetu islamskih nauka u Sarajevu, gdje je 2009. godine uspješno odbranio magistarski rad pod naslovom Izučavanje teđvida u Bosni i Hercegovini u periodu 1878. do 1978. godine. Doktorsku disertaciju pod nazivom Utjecaj kirajeta na izvođenje šerijatskih propisa odbranio je na istom fakultetu 2014. godine i stekao zvanje doktora islamskih nauka iz oblasti kirajeta i kuranskih nauka. Uspješno vodi školu Hifsa časnog Kur'ana Sejmen, koja je iznedrila nekoliko poznatih hafiza. Trenutno radi kao imam Hatibi Muallim u džematu Sejmen, Međlis islamske zajednice Zenica, i kao spoljni saradnik u svojstvu višeg asistenta na Islamskom pedagoškom fakultetu u Zenici. Hafize, mi se vraćamo na našu večerašnju temu. Evo, na neki način smo je već otvorili sa ovim uvodom, vašim spominjanjem nekoliko polaznika iz škole Hifsa Kur'ana. Dakle, naša tema, kao što smo rekli, blagodati učenja Hifsa Kur'ana. Šta je to hifs i koje je etimološko značenje ove riječi, evo da prenesete našim gledaocima? Možda nekima to zvuči ovako na arapskom jeziku drugačije. Možete li nam to pojasniti? Dakle, riječ hifs nastala je od arapske riječi, odnosno arapskog glagola hafidhe jahfadhu hifsun, što znači učiti, memorisati, pamtiti. Iz ovog glagola nastala je riječ hafiz u našem bosanskom jeziku,
se podrazumijeva pod onom osobom koja memoriše cijeli Kur'an na pamet. I ono što je vrlo interesantno, da riječ hafiz, ona je upotrebljena je u participu aktivnom. Dakle, hafiz, particip aktivni, označava onu osobu koja je naučila Kur'an na pamet i konstantno bdije i ponavlja Kur'an i u tom stanju je, dakle, neprestano i ne smije da zaboravi. Dakle, mora da uči Kur'an. I svakako iz tog oblika nastala je riječ hafiz, hafiza i ovaj ostale riječi koje su u upotrebi u bosanskom jeziku. Tamam. Evo, mi ćemo iskoristiti ovu priliku da pozovemo naše gledaoce da nas kontaktiraju isključivo putem našeg telefona 061 205 105. Možete to uraditi putem pisanih poruka, putem Vibera, WhatsAppa, SMS-om. Ne možemo naravno glasovno još uspostaviti poziv, ali svakako možete učestvovati u emisiji. Molimo vas, ako imate neka pitanja, da postavite našem gostu pisanim putem. Mi ćemo, evo, hafize, vratiti se svakako ovoj časnoj temi. Zašto je hifz, učenje Kur'ana na pamet, važan segment vjere i tradicije muslimana? Vidite, izučavajući ovu temu, hifz, učenje Kur'ana i Bošnjaci, tradicija Bošnjaka, dolazi se do zaključka da su zaista naši djedovi, naši predjedovi, pradjedovi, onaj, gajili jedan poseban odnos prema Kur'anu, općenito prema kur'anskom tekstu. Ima jedan izraz koji se zove Kur'anutas. Šta je u stvari Kur'anutas? Nekada davno, početkom 20. stoljeća, kada nije bilo puno primjeraka Kur'ana kao što imamo danas, bile su to debeli listovi, debele hartije papira i ljudi kada bi listali te rijetke knjige koje su imali, oni biste da malo navlaže, dakle, jezikom, kaže prsti palac, i tako su listali knjige. Međutim, kada je bio u pitanju Kur'an, nisu sebi dozvoljavali, ipak je pljuvačka, da tako ne bi imali, na taj način gajili su jedan poseban odnos prema Kur'anu. Ljudi, naši dobri Bošnjaci, su izmislili jednu malu spravicu koja se zove Kur'an tas. Svrha te spravice je bila da se stavi voda i da se namoči, kaže, prsti palac, i na taj način, da ne našom pljuvačkom, nego na taj način čistom vodom lijepo namlažimo naš prsti, kaže, prsti palac, i da listamo Kur'an, odnosno listove Kur'ana. To je samo jedan detalj. Zatim, ljubav prema kur'anskom tekstu se očituje i tome da su naši Bošnjaci nekada davno, kada nije bilo štamparija, prepisivali, poznati u prepisivanju Kur'ana. Spominje se da ima 282 primjerka prepisanog kur'anskog teksta. Dakle, kada pogledamo svaki segment kod nas Bošnjaka, vidimo da su Bošnjaci zaista imali jedan taj poseban tekst, poseban odnos prema Kur'anu i kur'anskom tekstu. Evo primjera radi, i Bošnjaci koji možda vjerski nisu bili toliko prisutni i vjeri i tako dalje, ali je bio Kur'an tu, bila je vjera prisutna. Uzet ćemo primjer prilikom vjenčanja. Kada mlada ulazi, možda je danas se taj običaj u nekim našim selima i zadržao, kada mlada ulazi u kuću mladoženje, šta se radi? Daje se hljeb, daje se med i daje se Kur'an kao najbitnija stvar koja jeste, daje se Kur'an. Svakako, hljeb simbolizira na faku, med sladak život, i šta Kur'an simbolizira? Vjeru da će ta bračni par, ako bude njihov porod, sutra biti u dini islamu. Dakle, nije, i čak ta vjenčanja nije moglo proći bez Kur'ana. Toliko je imalo utjecaja na samu tradiciju naš Bošnjaka ovdje u Bosni i Hercegovini. Mašala, odlični primjer. Evo, hafize, već nam dolaze poruke. Masu selam, poštovana hafizu od porodica Naut, piše na Belmar Naut. Kako biste vi, evo, na koji način biste vi motivirali osobu da počne učiti časni Kur'an? Šta biste joj rekli? Prva stvar kada želimo da nekoga motivišemo jeste kada nešto radi. Zašto to radi? Hoće li nam se to vratiti? Koji je rezultat toga? I svakako, kada objasnite ljudima i ono što je bila meni motivacija, glavna stvar i osnovna stvar jeste iskrena ljubav prema Allahu, Dželašanuhu, i da na taj način želimo
da steknemo Allahovo zadovoljstvo, ono da steknemo Allahov rizaluk. Primjera radi, jedna predaja koja motiviše učenike Hifsa i tako dalje, da kada Allah Đelešanuhu zavoli jednog svoga roba, a kako će ga zavoljeti? Zavoljet će ga preko Kur'ana. Onaj ko puno uči Kur'an, Allah će ga zavoljeti. Kada Allah zavoli svoga jednog roba, pozove Džibril i Emina i kaže mu: ja sam zavolio tog svog roba, voli ga i ti i obavijesti stanovnike nebesa da vole tog Božjeg roba. I stanovnici nebesa zavole tog roba. Poslije toga Džibril i Emin silazi na zemlju i također obraća se stanovnicima zemlje: Allah voli tog Božjeg roba, pa ga i vi zavolite. I komplet stanovnici nebesa zavole tog Božjeg roba. Zato kod nas i u našoj tradiciji i svugdje u svijetu ljudi, muslimani i ne samo muslimani, imaju jedan poseban respekt prema hafizima zbog toga što nose u svojim glavama Allahovu knjigu, nose Kur'an. Tako je. Danas imamo više od 300 živih hafiza ovdje u Bosni i Hercegovini, što je ono, nešto ćemo poslije o tome reći. Jedan od brojnih aspekata kuranske mudžize nadnaravnosti očituje se svakako i u činjenici da je Kur'an knjiga koja se može u cijelosti naučiti na pamet. Komentarišući 17. ajet sure Al-Kamer: a mi smo Kur'an olakšali za zikr, pa imali iko ko bi pouku primio. Poznati komentator Kur'ana iz islamske Španije, Imam Al-Kurtubi, je rekao: olakšali smo Kur'an za učenje na pamet i pomažemo onome ko želi da ga nauči. Pa želi li neko da nauči Kur'an na pamet pa da bude potpomognut time? Evo, možete li nam vi iz svog ličnog iskustva prenijeti koje su to blagodati učenja Hifsa časnog Kur'ana? Svakako, blagodati učenja Hifsa na pamet su mnogobrojne. Ja ću spomenuti samo nekoliko tih blagodati. Krenut ćemo od najmlađeg uzrasta, kada djeca krenu da uče memorišu Hifsa. Dokazano je medicinski da u periodu od treće do pete godine, kada dijete sluša strani jezik, bilo koji jezik, svakako tu i učenje Kur'ana spada, odnosno arapski jezik, da se razvija poseban dio mozga kod djeteta i sutra kada odraste, da to dijete ima afinitet prema učenju stranih jezika. Znači, učenje Hifsa jača čovjekovu memoriju. Zatim, ono što je bitno kod Hifsa jeste da se hafiz svakodnevno druži sa Kur'anom, postaje disciplinovana osoba, zna za red i rad i svakako mu onaj puno pomaže prilikom izvršavanja školskih obaveza, puno pomaže mu prilikom izvršavanja zadaća na fakultetu, na poslu i tako dalje. I mi se čisto čudimo kako jedan srednjoškolac, jedan student u isto vrijeme može biti super odličan učenik i postati hafiz. Kako jedan student može imati sve desetke i biti opet hafiz? E, to je Allahova blagodat, to je Allahova blagodat Kur'ana. I još jedan moment te Allahove blagodati, da ono što je specifično, Allah Đelešanuhu pomaže hafiz. Allah Đelešanuhu neće hafize ostaviti bez nafaki. Neće ih kušati siromaštvo. Mi imamo predaje, recimo, ja sam čuo ovdje za Sarajevo, da rahmetli Mahmud Traljić je uzeo grupu hafiza i da je kružio okolo Sarajeva i učio je Kur'an na pamet sa svojim hafizima. I ljudi, živi svjedoci, kažu onim mjestom, onim područjima kud je hodao hafiz Traljić sa svojim hafizima, da tu agresorska ruka nije kročila i da nisu tu liniju fronta mogli da prođu. Zanimljivo svakako. Hafiz je ono što je svakako bitno da spomenemo i da na neki način motivišemo sve one koji razmišljaju da počnu učiti Hifz časnog Kur'ana, jeste pitanje, a vi ćete svakako dati odgovor, koje su to nagrade koje očekuju one koji uče Hifz Kur'ana. Ono što je meni bitno je da razvojimo, da ponukamo naše gledalce da uče. Oni koji pođu učiti moraju naučiti sve. Bitno je da nauči jednu, dvije, pet sura koliko mogu i sve to na neki način Hifz, nekompletno Kur'ana, ali će imati svoj značaj s obzirom da poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže u hadisu: za jedan proučen harf ima se 10 dobrih dijela. Dakle, ne kaže vam da je elif, lam, mim harf, nego je elif je harf, lam je harf, mim je harf. 30 sevapa znamo za tri ova. Dakle, dovoljno je to ponavljanje, učenje da motiviše. A koje su to nagrade koje očekuju hafize?
Svakako i na ovu temu mogla biti posebna tema, puno bi se moglo govoriti o tome, ali evo ja ću samo spomenuti tri stvari, tri blagodati na osnovu hadisa Božjeg poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Dobro poznati hadis da je poslanik rekao: "Ešrafu ummeti hamalatul Kur'an." Dakle, poslanik kaže: "Moj ešraf, moji izabranici, one koje sam ja odabrao, to su oni koji nose Kur'an." I na osnovu drugih predaja dolazimo do saznanja da je to posebna grupa, odabrana grupa koju voli uzvišeni Allah dželašanuhu subhanahu wa ta'ala. Zatim učači Kur'ana, oni koji su postali hafizi, trebaju da znaju da za svaki ajet koji memorišu na pamet imaju jednu veću stepenicu u džennetu. Jer znamo na osnovu predaje u hadisu stoji da će učaču Kur'ana, hafizu, biti rečeno: "Uči i tvoje mjesto će biti u džennetu, na onom mjestu gdje proučiš zadnji kur'anski ajet." I evo, praktično iz života, preslušavajući hifz, svoje učenike hifza, dođe mi učenik, učenica, duži ajet, kaže: "Hafiz efendi, samo sam jedan ajet memorisao ili memorisala." Hvala Allahu dželešanuhu, rekao, jednu stepenicu u džennetu više. Manji ajeti, dva, tri ajeta naučili memorisali. Hvala Allahu dželešanuhu, tri stepenice u džennetu smo se već popeli. I na osnovu toga ovaj hadis, na osnovu ovoga hadisa, često ga znam citirati djeci, omladim studentima i svima onima koji uči hifz, kako bi što više učili hifz. Također trebamo znati, malo prije smo govorili, blagodati onoga ko je hafiz. On nema samo korist za sebe, nego on ima korist za svoju porodicu. On ima korist za svoju porodicu, za svoju okolinu, za svoje komšije, za svoje ahbabe, prijatelje. Jer dobro znamo da hafizi Kur'ana uz šehide i ostale kategorije ljudi, ona imat će pravo šefata za uzimanje na budućem svijetu kod uzvišenog Allaha dželešanu subhanahu wa ta'ala. Ako Bog da, inša Allah. Evo, Hafize, ja ću predložiti da napravimo kratku pauzu nakon koje ćemo naravno nastaviti ovu našu temu. Neka od pitanja su već stigla, evo, između ostalih, magistar Ismet Efendija Burajić. Ovo je da moj prijatelj sa fakulteta, odavno ga nisam vidio, Masuz ga selamim. Zaista drago nam je da nas on prati, jedan veoma vrijedan imam u Maglaju. Znam, znam. Da, evo, poslije ćemo ovaj put i vama ovo pitanje koje on postavio. Dakle, pošto gledalci, vi ostanite uz program Televizije 5 u Savjet uživo, ovo je 49. izdanje. Večeras govorimo na temu blagodati učenja hifza Kur'ana. Sa nama u studiju je imam Sejmenske džamije, hafiz, docent, doktor Safet Efendija Huseinović, koji nas je evo počastio svojim dolaskom. Naravno, mi se vraćamo ubrzo u Savjet. Ostanite uz ovu Televiziju 5. Evo nas ponovo, poštovani gledaoci, u emisiji Savjet uživo. Ovo je 49. emisija. Večeras govorimo na temu blagodati učenja hifza časnog Kur'ana. Sa nama u studiju imam Sejmenske džamije, hafiz, docent, doktor Safet Efendija Huseinović. Hafize, evo ono što je također bitno za naše gledaoce da naglasimo, a ono što vi hafizi posebno znate, jeste kako se uči Kur'an na pamet, da li postoje neke metode koje tu pomažu u nekom bržim i jednostavnijem memorisanju Kur'ana? Imamo nekoliko metoda prilikom učenja memorisanja Kur'ana na pamet. Dvije su osnovne metode učenja Kur'ana. Prva metoda je učenje Kur'ana po krugovima, na taj način da se od svakog džuza nauči zadnja stranica Kur'ana ili od svakog džuza da se nauči prva stranica Kur'ana i tako od prvog džuza do 30. džuza. I na osnovu toga Kur'an se memoriše u sklopu 20 krugova. To je takozvana turska metoda koja većinom se koristi ovdje u Bosni i Hercegovini. Zatim imamo metodu koja je više prisutna kod Arapa, kojima je, znači, jezik Kur'ana. Oni koriste metodu učenja po suretima ili redoslijedu na taj način da krenu od sure Fatihe, Bekare i tako dalje, i s početka Kur'ana, ili da krenu od pozadi Kur'ana da memorišu Amme, jeste, da memorišu Amme džuz, pa onda džuz Tebareke, pa džuz Kad Seme i tako dalje.
I prva i druga metoda imaju svoje velike prednosti, a imaju i određene mahane. Recimo, prva metoda učenja po krugovima, prednost je prilikom učenja stranica, nove stranice, puno se ponavljaju stare stranice. To je velika prednost, a manjkavost je ako učač hifsa stane, ne može više da memoriše i hoće se zadržati, ne može postati hafiz, tada se predstavlja problem samog ponavljanja jer ne imamo jednu cjelinu. Ova druga metoda također je dobra, ali manjkavost kod ove metode jeste što prilikom učenja ne ponavljaju se puno, nego samo se uče nove stranice, a prednost ove metode jeste da ono što naučimo imamo jednoj cjelini. Naučimo suru Bekare, imamo jednu cjelinu i onda nam puno lakše da ponavljamo suru Bekare i na taj način da je ne zaboravimo. A koje vi metode inače praktikujete? Kako to odgovara onima koji uče? Kada meni dođe kandidat koji uči HIFS i želi da uči HIFS, ja njemu spomenem ove dvije osnovne metode i ima pravo izbora. I evo, hafiza koliko sam izvao, hvala Allahu dželešanuhu, otprilike 80% hafiza su, koji su završili, završili su metodom učenja po krugovima. Normalno bilo i oni koji su završili metodom učenja suretima, onaj po redoslijedu, primjer radi hafiz koji smo spomenuli, Husein Efendija Šerkavi je učio po metodi sura, zatim čini mi se učio je hafiz Tarik, inženjer mašinstva, Karalić učio je po suretima i ne znam, još jedan je kandidat učio po suretima, ali većina su učili onaj Kur'an po krugovima, jer sam ja u medresi Gazi Husre Begovoj naučio Kur'an po metodi krugova. Tako je. Evo, mene zanimljivo je ova situacija, recimo, kada kandidati dođu možda u neku krizu, počnu učiti Kur'an, pa onda na neki način dođu. Jel bude takvi kandidata, kako to rješavate, kako istrajavaju u tome? Normalno, nema nijednog kandidata, čini mi se, što se tiče mene koji su završili HIFS, onaj da nisu nailazili periode krize. Normalno, ono što je najbitnije kada dođe učač HIFS-a, vrijeme krize i tako dalje, najbitniji je razgovor. Zatim, na taj način imanski da se pokuša utjecati. Zatim vrijednosti da uvijek da se govori o saboru. Zatim mora se uzeti jedan moment da se odmori jer se čovjek možda nekada i premori. Evo, imam jedan slučaj, jedan od hafiza, neću spominjati ime, kada je bio pred komisijom, ujutro me zove, polaži, znači već je gore na komisiji, kaže hafize, zove me telefonom, kaže, hafize, ne ide nikako. Ja ponovio ako da ne znam ništa. Trema možda. Šta ćemo i tako dalje. Međutim, problem je bio u tome što je se preforsirao. Allah je dao da sam ja to jutro bio na master studiju, dolazio sam u Sarajevo. Rekao, siđi za pola sata, dolazim ja u medresu. Šta sam uradio? Bio je gore svo vrijeme u spavonci gdje učio HIFS. Kupio ćevape. Haj malo da popričamo. Sok, pojedi ćevape, osvježio ga, izišao na zrak, rekao, hajde, idi sad ponovi, javi mi se za sat vremena. Kaže, hase, sve se vratilo. Mašala. Znači, metoda ića i pića je pomogla. Može i to, jeste. Tema vaše doktorske disertacije je bila utjecaj kirajeta na izvođenje šerijatskih propisa. Mi danas u Bosni i Hercegovini, hvala Bogu, imamo i nekoliko kurra, hafiza, časnog Kur'ana. Evo, za naše gledalce da nam kažete šta znači ova riječ kurra, hafiz i šta su to kirajeti? Kurra, hafiz je ona osoba koji, osim što zna Kur'an na pamet, zna ga učiti na osnovu 7 varijanti, vjerodostojni motivator 7 varijanti ili 10, negdje se spominje 7, a negdje se spominje 10 varijanti učenja Kur'ana i ta osoba se zove kurra, hafiz. Ono što je vrlo interesantno za kurra hafize, da smo mi u Bosni i Hercegovini prije Drugog svjetskog rata imali zaista velike poznavaoce Kur'ana i imali smo kurra hafize. Jedan od njih je bio Rahmetli hafiz, kurra hafiz Ibrahim Proho, zatim Hamdi Efendija kurra hafiz Berberović, Akif hafiz, kurra hafiz Hanđić i tako dalje i tako dalje. Poslije, u vrijeme komunizma, mi znamo da je bila kriza po pitanju HIFS-a, da smo u tom vremenu do tamo, čini mi se, od 80,
5. i 6. godine, broj hafiza, živi hafiza, mogao se čak prebrojati na dvije ruke. Toliko je bio mali broj hafiza. Da, poznato je da su hafizi iz Makedonije dolazi učiti mu. Jeste, tako je slučaj bio. Dugo vremena u Zenici smo imali samo jednog hafiza koji je učio hifz, poslije nam došao još jedan. Alhamdulillah, mi sada imamo 13 hafiza u Zenici koji su u službi islamske zajednice koji rade kao imami. A imamo još više hafiza, samo 13 njih koji rade. Ono što sam htio ukazati još da kurra hafizi u to vrijeme koje smo mi imali, prije drugog svjetskog rata, da su nakon što završe hifz i dobiju časno zvanje kurra hafiza, znaju Kur'an učiti na 7-10 varijanti, su pravili kurra hafizke dove. Mi danas u Bosni i Hercegovini imamo nekoliko kurra hafiza, nama dobro poznati hafiz Fadil Bektar, zatim Hafiz Džavad Šošić, imamo hafiza Kurra Hafiza Abazu, imamo Gološa, evo koliko sam spomenuo, da. 5 Kurra Hafiza i svi su oni dobili... Kurra Hafiz, magistar Ismail Efendija, Čehić je bio gost naš, jeste, imamo u Brčkom. Znači, imamo dovoljno Kurra Hafiza i ovo jedan prijedlog upravi za vjerske poslove da razmisli da se formira komisija od naših kurra hafiza, jer sad mi diplome o kurra hafizu stičemo vani. Ne možemo dobiti tu diplomu u Bosni i Hercegovini. Jedan prijedlog da se formira komisija od ovih naših kurra hafiza i da se može dobiti diploma ovdje u Bosni i Hercegovini i da vratimo jednu tradiciju obilježavanja kurra hafizskih dova. Ne samo hafizskih dova, nego da imamo i ove kurra hafizke dove, da vratimo jednu lijepu tradiciju koja je zamrla, a koju smo imali prije drugog svjetskog rata. To s tim u Bareći koje moramo vratiti svakako. Imamo nekoliko pitanja, evo, ubrzo ćemo ih postaviti našem gostu. Kako treba da se ponaša hafiz časnog Kur'ana? Treba li se hafiz razlikovati u ponašanju od ostalih ljudi? Koje su to segmenti na koje treba obratiti pažnju naš hafiz? Svakako, postati hafiz Kur'ana, čuvar Božje knjige, je velika stvar. To je velika odgovornost kod uzvišenog Allaha Đelešanu. Hafiz Kur'ana mora biti primjer u svemu, muslimanima, u ponašanju, ophođenju, u svim segmentima, sva svojstva pozitivna prvenstveno trebaju da budu kod hafiza. I ovdje ću napraviti jedan primjer u Kur'anu. Kada uzvišeni Allah Đelešanu subhanahu wa ta'ala govori o poslanikovim ženama. Kako ih naziva? Naziva ih Ummul Mu'minin, znači majke pravovjerni. Taj naziv imaju u suri Al-Ahzab. Poslije toga uzvišeni Allah Đelešanuhu govori o poslanikovim ženama i kaže, vrlo interesantno, ja nisa en nebiji mejeti min kunne bi fahišeti mu bejinati ju da'af lahla azabu di'afin. O žene poslanika, ako vi slučajno, ne daj Bože, učinite neki grijeh, bit ćete duplo kažnjene. Duplo. Zbog čega? Imate časnu titulu što ste onaj vjernice, onaj majke pravovjerni. I zbog te odgovornosti vi nemate pravo na kiks. Ovo sad da prosto kažem. Nemate pravo na grešku. Nego morate imati i preuzeti tu odgovornost. U tom smislu, sad što sam naveo ovaj primjer, u tom smislu trebaju i naši hafizi, mi koji smo nosioci Allahove knjige, da budemo zaista primjer, da zračimo pozitivnom energijom, da ljudima budimo tu želju kada vide hafiza, da i one sutra budu hafizi i da budemo zaista primjer kako treba biti iskreni, pravi vjernik, musliman, odnosno i muslimanka. Tako je. Evo neki komentari su stigli svakako i pitanje. Selam za mog dajžu, da ga Allah nagradi, Naima Zatagić. Selam iz Njemačke, također na Samka, piše selam za hafiza Safeta, Bilal Arnaut, od Bilala i Amile. Selam također i pitanje kako se treba ponašati hafiz Kur'ana prema učenicima. To nam je pitanje uputio Bilal Arnaut. Barakallahu fika, alejkum salam. Salam im sve ove koji su nam poslali. Poruke da je Allah Đelešanuhu nagradi. Svakako mi hafizi imamo svoje metode i svoj odnos prema svojim učenicima i tako dalje. Ono što je specifično, po čemu mene znaju u Zenici, da ja možda, vjerovatno, nikada nisam zagalamio
na svog učenika ako nije spremio strancu, ako nije naučio i tako dalje, jer sam uvijek pod pretpostavkom što kaže poslanik, nađe 70 uzora razloga da opravdaš svog vjernika, brata muslimana ili muslimanku prije nego što kreneš kritikovati. Dakle, moja metoda prema učenicima Hifsa uvijek lijepo i tako dalje, kroz razgovor. Usunuti poslanika sa Allahom. Mi znamo, jedan Hafs kad mi je bio dolje gost i kad je učio Hifs, ispričao jedan moment kako je imao problema, zadesila ga kriza i tako dalje. A imao je problem, volio je ovako laptop, volio je ovu tehnologiju i tako dalje. To mu oduzimalo vrijeme i ne nauči. Kad treba doći kod Hafiza, nema. I Hafiz zove gdje si tamo ovamo, bježi od svog Muhafiza, ali je Muhafiz bio mudar i zvao ženu Hanumu, bio oženjen. Šta ćemo, moramo rješavati i tako dalje. Žena je izvršila utjecaj. Znači. Jeste, žena, ali kako je izvršila utjecaj? Žena je rekla ne može više ovako. Uzela laptop i razbila laptop. I hvala Bogu i kaže taj Hafiz ovdje u Zenici, Botić, Hafiz je upitao. Kaže da nije moja Hanuma razbila laptop, ja vjerovatno ne postao Hafiz. I tako, dakle, ima nekad, reaguje neko, ali hvala Allah Dželešanuhu. Ja zaista nisam imao onaj ti potreba. Normalno, bilo je kriza i bilo je svi ti stvari, a naročito mislim da kod Hifsa i oni koji hoće da postanu hafizi, ne treba da bude ti zorova. Neko uvijek ostane onaj lijepa slika i tako. Tako je. Magistar Ismet Efendija Borajić piše nam, eselamu alaikum, pitanje za gosta. Sa koliko godina starosti su završili Hifs vama neki poznati najstariji hafizi? Evo ovako, ono što znam, moj profesor u medresi, Ismet Spajić, nekadašnji zamjenik Resul Leme, ovdje naš poznati alim, čini mi se da je on u 40. godinama završio Hifs, što znam. Zatim, nedavno, prije možda 2-3 godine, u Zenci mi imamo primjer i čini mi se da je trenutno kad gledamo u kojim godinama starostnim je postao Hafiz, čini mi se da tu imamo ime našeg Hafiza, kolege u Zenci, Hafiza Zehri Defendije Rešića. Da je on, čini mi se, u 52. godini postao Hafiz. I tako, dakle, ono što je najbitnije kod svega ovoga jeste da... Nikad nije kasno da uči se. Baš tako. Da nanijetimo da učimo Hifs, ako nas Allah počasti, da naučimo počasti i ono što u arapskom svijetu, možda sam trebao, kad smo govorili o terminu Hifsa, u arapskom svijetu rasprostranjeno da se kaže Hafiz sure Bekare, Hafiz Džuza Amme, Hafiz sure Tebarek i tako dalje. Onoliko koliko je Allah dao mogućnosti, toliko je ste naučilo. Tako. Ali je vrlo bitno, ja u svom džematu imam jednog hađiju koji je, čini mi se, u 72. i 73. godini uspio da nauči Amme, Džuz i krenuo da uči Džuz Tebarek. I zaista u tim godinama da čovjek razmišlja i kaže Hafize, ja hoću učiti Hifs. Imamo još pitanja, evo ja ću nastaviti da pročitam prije nego što naravno dođemo do naše kraja emisije. Masu selam našem bratu Hafizu Safetu od porodice Jaganjac iz Bosanskog Petrovca. Nek ti Allah podari zdravlja i snage na njegovom putu. Ovo je komentar. Veliki selam za našeg cijenjenog Hafiza Safeta od njegovih učenika iz škole Hifsa Sejmen i posebno od onih koji ga nisu dugo vidjeli i posjetili, a nisu zaboravili njegove riječi i nisu stali na putu Hifsa. Abdullah nam također piše selam za Hafiza iz Zenice od njegovog učenika Abdullaha Avada. Selam vama gledaocima i uvaženom Hafizu Safet Efendiju Useinoviću. Pitanje, koliko u prosjeku traje učenje Hifsa? Učenje Hifsa u prosjeku za redovne učače, ono što smo mi praktikovali dok smo učili u medresi, krenemo da učimo Hifs u drugom razredu, drugom polugodištu, a završavamo tamo u četvrtom razredu, u drugom polugodištu. Dakle, koje je redovan učenje Hifsa? Otprilike traje 2 godine. To je jedan prosjek. Normalno imamo mi ovi koji savladaju za godinu dana, imamo učača koji savladaju sa 6 mjeseci. Tako je, Hafiz, magistar Majid Efendija Ibrahimović bio nam je gost za 6 mjeseci, učite posebno fenomen. Jeste, tako da, dakle, imamo oni koji uče Hifs 5-6 godina, 10 godina, alhamdulillah, na kraju su uporni i završi. Ali prosjek je onaj gdje kad čovjek hoće da uči, da može da nauči za 2 godine. To je taj postepeni dio koji slijedi. Ilma nam piše, selam za Hafiza od porodice Čamčići, također Melika, selam za tetka. Evo, pratim vas vaša.
Rodica, u vašem akcijskom radu bavili ste se istraživanjem, izučavanjem težvida na našim prostorima. Evo, spomenuli smo za period 1878. 1978. godine, to je prosjek, znači 100 godina. Jeste. Možete li nam prenijeti evo, neke rezultate vašeg naučnog istraživanja? Dakle, to sam se temom bavio u toku magistarskog rada i u tom periodu istraživaju, što sam uspio dakle, da dođem do informacija dostupni, u tom periodu 100 godina poznato je 9 teđvida koji su znači, imamo u pisanom obliku. Zatim imamo 3 teđvida koje nismo uspjeli naći u pisanom obliku, ali informacije putem usmene predaje smo potvrdili da postoje ta još dodatna 3 teđvida, kao što je teđvid Mudarrisa Sadikovića, zatim Osman Efendije Ređovića, po kojem danas imamo naziv Medrese u Visokom, zatim našeg velikog alima u Zenici Derviš Efendije Spahiđa, koji su imali vjerovatno svoj teđvid u obliku bilježnica koji su oni držali učenicima u toku same medrese, ali eto nije se uspjelo doći do toga. To je Deriš Efendija Spahić koji je poznat po medresi u Poljskom, ali tako? Jeste, Deriš Efendija Spahić. Dakle, ti teđvidi koji su nastali u tom periodu, zatim osim teđvida vezano, bilo je poznato predavanja koje su držali naši poznati hafizi i tako dalje. Ono što sam već spomenuo, da smo imali puno hafiza, ali ne imam baš tačne informacije koliko to broj hafiza je bio u periodu od 1878. Ali je tada, nakon dolaska Austro-Ugarske na naše krajeve, postepeno opadao broj hafiza. Recimo, ono vrijeme procvata islama ovdje u Bosni i Hercegovini. Dobro se zna u Karađozbegovoj džami u Mostaru. Spominje se predaje da je u prva dva safa su klanjali samo hafiz. Allahu akbar. Znači prva dva safa u Mostaru su bili samo hafizi. Toliko smo imali hafiza. I to stanje je bilo pozitivno do Drugog svjetskog rata. Nažalost, poslije Drugog svjetskog rata i sistem koji je tada bio komunistički sistem. To je posebna sistem, tema. Jeste, ona je došla do opadanja broja hafiza i opet buđenja tamo 80. godina i da mi danas, hvala Allahu Đelešanu, imamo blizu 400 hafiza, ja mislim u prosjeku svake godine, da završi u prosjeku oko 30 hafiza. Veliku ulogu je u tome svakako odigrao hafiz dr. Ahmed Efendija Smajlović. Yes. Rahmet mu predajemo duši, svakako Allah Đelešanu da ga nagradi lijepim džennetom. Selam za hafiza Safeta, u kojim godinama se najbolje pamti hifz Humejd Dindić? Vidite, učenje hifza, ono što je specifično, najbolje se pamti, mi znamo, i tada se može koristiti metoda da djeca slušaju. Evo, spomenuli smo, medicina je dokazala da djeca već u ranim godinama, znači u 4. i 5. godini, mogu učiti hifz. I da je djete, to znamo ono, da je pamćenje u mladosti, ranoj mladosti kao klesanje u kamenu, a da je učenje u starijim godinama je pisanje kao po pjeni. Znači to po pjesku jeste da, tako. Neko znači, kaže i po vodi. Jest, po vodi i tako dalje, da to brzo blijedi. Mislim da bi u ovim okolnostima ovdje u Bosni i Hercegovini bilo idealno znači, da djeca tamo osnovne škole kada već dobro savladaju teđvijska pravila, jer imamo jedan problem ako djeca memorišu Kur'an, a ne znaju tekstualno da čitaju Kur'an, tada se dešava problem kada nauči prilikom ponavljanja i tako dalje. Dakle, kad se nauči Kur'an tekstualno dobro, znači gledajući naučiti, zatim još bi bilo bolje, recimo ono što sam ja primijetio, studenti koji uče hifz, koji saznaju arapski jezik, značenje i tako dalje, da ovi hafizi koji su kod mene završili hifz, da zaista mislim da su to, osim što su kvalitetni hafizi i dobro razumijevaju što bi nam bilo i potrebno, da oni koji nauče Kur'an, da razumijevaju Kur'an. Svakako oni se ponašaju po Kur'anu, slovu Kur'ana, ali je vrlo bitno i ovo da razumijevaju. Ali ono, da se nanijeti u ranim godinama, pa što Allah Đelešanu dadne. Tako je. Evo, Bilal iz Zenice nam piše, ima dva pitanja. Znate li koji je najmlađi hafiz u Zenici i koliko je vaše učenje hifza trajalo? Evo, jedan statistički podatak je naravno vaše učenje iskustvo. Čini mi se trenutno najmlađi hafiz
Novozemci imamo učenicu gore iz žemata Poljske, Fatima Skopljak. Ja mislim da je 7. razred, završila je HIFS prije godine dvije dana, što ja znam moguće. U međuvremenu, da li je neko završio i tako dalje u Zenci, nisam siguran. A moje učenje HIFS-a je trajalo dvije godine. Dakle, krenuo sam po onim standardima koji su postojali u medresi. Jeste da se nije se moglo učiti. Sad se može krenuti učiti HIFS u prvom razredu medresi. U moje vrijeme nije se moglo učiti u prvom razredu, nego da se prvo vidi kakav će biti učenik. Dakle, moraš imati dobre ocjene da bi onaj učio HIFS. Sve je to imalo svoj razlog. Krenuo sam u drugom razredu, drugom polugodištu. Hvala Allahu dželešanuhu. Krajem 4. razreda sam završavao učenje Kur'ana na pamet. Koji je bio vaš muhafiz? Muhafiz prvim je bio Vehbija Šećerović, a poslije je bio moj dragi hafiz Salem Aletić. Ona ima u jednom džematu u Kiseljaku. Da, završio sam HIFS. Znači, obojica su Kiseljaka. Jesu, obojica su Kiseljaka. Ona zaista da je Allah dželešanuhu nagradi, jer mi znamo da je Hazreti Alija rekao kome nauči jednom harfu, samo jednom harfu, a kamoli ko mi bude muhafiz u toku HIFS-a. Ja sam u rob, kaže Hazreti Alija radi Allahu anhu. Ja sam u rob cijelog života, znači ono životna zahvala i životna dova istinska, jeste da tim svojim muhafizima koji su mi pomogli da postanem hafiz. Selam za našeg efendiju Hafiza Safeta, džemat Semen, porodica Terzić, ovo su vaše džematije. Naravno, evo, selam ima vaše i muhafize i sve vaše džematije. Hafize, kako je bilo izučavanje HIFS-a na našim prostorima u proteklom stoljeću? Evo, već ste to na neki način spomenuli. Evo, koliko je bilo Hafiza u to vrijeme? Možete nam napraviti neku paralelu s obzirom da, evo, spomenuli smo dr. Ahmeda Smajlovića, njegovu zaslugu veliku za ponovni taj procvat, možemo reći, buđenje učenja HIFS-a. Možete li napraviti evo neku uporedbu tog perioda kada je na neki način nedostajalo ovdje Hafiza, spomenuli smo, oni su dolazili čak iz Makedonije, učili mu kabele ovdje u Sarajevu, u Begovoj džamiji i naravno sadašnje vrijeme kada, hvala Bogu, imamo preko 300 živih Hafiza. Kada govorimo o tom periodu i sadašnjem periodu, ja bih podijelio na tri etape. Znači, ovaj period 1878. godine, što sam dostupne informacije, znači nemam u pisanom tragu tačno koliko je bilo onaj Hafiza. Imamo određene informacije Hafiza i tako dalje, što je rahmetli moj mentor na magistarskom radu, Fadil Fazlić, onaj napisao. Tu imamo onaj podatke, ali tada smo imali, što se tiče HIFS-a, pozitivno stanje. Bilo je Hafiza i tako dalje, mada je utjecalo dolazak Austro-Ugarske, kako su odseljavali, hidžru činili prema Turskom i ostalim dijelovima islamskog svijeta i normalno smanjivao se broj Hafiza. Najkritičniji period je bio u vrijeme komunističkog režima. Tada se smanjuje rapidno broj Hafiza i gdje je sasvim mali broj bilo Hafiza i Rahmetli Smajlović i Gazi Husrev Begova medresa, Rahmetli Traljić i tadašnji Hafiz koji su pokrenuli sekciju HIFS-a u Gazi Husrev Begova medresi. Tada je krenuo uspon na uzlet u učenju HIFS-a i do današnjih dana. Ono što je specifično da tada, čak i ovo prije ovog zadnjeg rata, da smo mi imali onaj osnovne uslove za HIFS, imali smo Kur'an, učili smo i tako dalje. Međutim, danas djeci, omladini, studentima, imamima, ko želi da uči HIFS, ima čitavu lepezu način metoda učenja, olakšavajući metoda prilikom učenja HIFS-a raznih na internetu i tako dalje. Mislim da danas je puno, puno olakšano učenje HIFS-a i zbog toga ova tehnika trebamo u pozitivnom smislu ona iskoristiti, što ja djeci u Mektebu, što ja studentima, svojim učenicima HIFS-a govorim, samo koliko se družimo s laptopom, koliko budemo na internetu, toliko se družimo sa Allahom, družimo se s Kur'anom, ne trebate ništa više nego samo onoliko iskoristite u pozitivnom smislu, jer ova tehnologija zaista je velika blagodat koju zna iskoristiti na jedan dobar, lijep način. Hafiz, očito je da je ova tema jako bitna. Evo, gledalci nam i dalje pišu. Imamo jedno pitanje koje nam je poslao naš režiser ovog prijenosa, Emir Čuljević. Ono je stiglo privatno putem e-maila u inbox. Nećemo spominjati osobu, ali pitanje. Masu selam za gosta. Moj muž već uči HIFS nekih 15 godina. Krene pa stani. Pa kako ga natjera da završi, ostalo mu još malo? Evo, spominjali ste jedan način. Ima li pa još evo, neki način? Ovo pitanje volio bi onaj, da vidimo da li njen suprug imamo Hafiza.
Da li je suprug njen udaljen puno od muhafiza? Da li se svakodnevno viđaju? Znači, sad ovaj metod, ako je nije puno ostalo do kraja memorisanja sura, onaj svakodnevno bi se trebao učenik hifza i muhafiza se susreću. Ako se nije naučila nova stranica, da se ponavlja stara stranica i tako dalje. Jer mi imamo problem da nekada učenici posustaju onog momenta kada uče zadnje stranice Kur'ana. Kad kažem zadnje, uslovno rečeno zadnje, to je recimo kad učimo po krugovima od 15. kruga pa do 20. kruga, ako se nisu stare stranice ponavljale, tada se evidentno javlja jedan problem da se zaboravljaju stare stranice. Ovo preporučujem. Dakle, da vidimo ima li muhafist u blizini, da li je se u kontaktu sa muhafizom i tako dalje. Ako nije, ako je osoba, možda negdje, evo ja imam slučajeva naše imame, u manjem BH entitetu dva imama koje preslušavam preko Skype-a, kvalitetno preslušavam, ima znači veza preko Skype-a gdje se dobro čuje, ali to pod uslovom da imamo ove učenike koji su završili medresu i koje teđvijski ne treba da nagrađivati jer poznaju pravila, neće griješiti u tom segmentu, na tom polju i dakle samo memorisanje i učenje i preslušavanje. Vrlo je bitno, znači ovdje i kod HIFS-a, da imamo ovoga koji uči HIFS, da imamo hafiza koji je redovan, da preslušava, uvijek nađe vremena da preslušava svog učenika i normalnu sredinu u kojoj se nalazi. Evo u ovom smislu Hanuma je poslala pitanje supruga, onaj koja mora biti velika podrška svome suprugu. A sigurno to jeste, samo neka se bore, neka iskreno činu Allahu da Đelešanu dovu i Allah će dati izlaz pa da ako Bog da postane hafiz. Ako Bog da. Koliko je bitno učenje hifsa i nastojanje da se postane hafiz, ja ću spomenuti jedan primjer, neću otkrivati o kome se radi. Jedan naš poznati islamski alim, profesor, doktor, je ovako nama, dok smo bili studenti, rekao: evo sve sam postigao titul, ali ništa to još nije dok ne postanem hafiz. Dakle, toliko ljudi imaju poštovanje i cijene to, iako je to zaista jedan veliki alim, evo neću spominjati o kome se radi. Hafize, evo mi smo polako došli do kraja naše emisije. Naravno, ako imate vi još neku poruku uputiti našim gledaocima prije nego što pređemo na savjet sedmice, jesmo li nešto izostavili? No, nismo ništa, nego samo ovdje kada ste ovo sa zadnje konsultovali, kad mene pitaju hafize kako ćemo te zvati, evo, Allah je dao ove dunjalučke titule, uzeo koliko se mogli i tako dalje. Rekao, najdraža i najteže steći je titula hafiza, jer tu na ispit kad odeš, možeš spremiti 50% pa ići na sreću, 70% onaj da dobiješ šesticu i sedmicu i tako dalje. Međutim, kod HIFS-a mi znamo dobro da moraš naučiti Kur'an, što mi kažemo od A do Ž, od Fatihe do Kul a'udhu bi rabbi nasi, i nema ono da otvorimo haj uči ovdje, haj ovdje, nego mora se komplet onaj sve proučiti. Zato kažem, prva, kad bi me zvali, zovite me Abdullah, Boži rob, to je najbolja ahiretska titula, a među ovim ostalim titulama, titula hafiza sigurno je. Možemo li hafize našim gledaocima za kraj ove naše večerašnje emisije uputiti poruku i pozvati ih da uče da je svaki ajet bitan, da će Allah Dželešanu sa svakim ajetom podići stepen čovjeku i na ovom i na onom svijetu, da ne odustaju od tog učenja. Na koji način, evo, da kažemo našim gledaocima da je to toliko bitno, kao što Allah Dželešanu tamo u vjerodostojnom hadisu poslanika Resana spominje, kada Allah Dželešanu u dženetu kaže: uđi robe, dakle tvoje mjesto je sa posljednjim ajetom koji proučiš. Yes. To je zaista nešto divno. Evo, meni jeza prolazi zaista kada razmišljam samo o tome. Vidite jednu stvar, trebamo da učimo poruke, da učimo Kur'an, da se družimo sa Kur'anom. A da bismo što više učili Kur'an, da bi se što više družili sa Kur'anom, moramo imanski ojačati. Znači, duhovno moramo ojačati. Naši Bošnjaci vole Kur'an i oni koji su završili medrese vjerske znanosti i tako dalje, koji nisu, ima dobri muslimana i muslimanki. Evo, neću imena spomenuti jednu svoju profesoricu na Islamskom pedagoškom fakultetu koja je doktorica pedagoških znanosti i tako dalje, koja ne zna harfove Kur'ana, harfove i tako dalje. Kaže: hafize, hoću li ja imati sevapa, nagrad kod Allaha Đelešanu, govorili smo o hifsu, blagodatima hifsa i tako dalje. Ako budem čitala prijevo značenja Kur'ana, hoćete profesorce, ali ako još jedan moment,
što čitate prijevod Kur'ana, ne znate još kur'anski, arapski tekst da čitate. Neko ne znaju ste znali da samo gledanje u kur'anski tekst, tekst Kur'ana, da je to ibadet očiju. Da to onaj puni u duhovnom smislu našu dušu. Ali ovdje što hoću na kraju da kažem. Kur'an, mi moramo biti duhovno, znači, čisti. Kad mi imamo prljavu posudu, imamo čistu vodu. I kada sipamo čistu vodu u prljavu posudu, šta se dešava? Isprljat će se voda. Ako hoćemo, kao što čovjek treba svakodnevno da jede, pije, da bi održavao svoje tijelo, znači da može da živi, tako i mi trebamo svakodnevno da učimo Kur'an, da se družimo sa Kur'anom, da duhovno budemo čisti kad ulazi Kur'an u naše tijelo, u našu dušu, da zaista živimo po Kur'anu i da budemo svjesni blagodati koji nam je uzvišeni Allah dželešanuhu dao. Evo šta reći Hafize na kraju i vaših riječi, osim pozvati naše gledaoce da istog momenta uzmu Kur'ane u ruke, da evo prouče suru El-Kehf, ako ne znaju na arapsku, da to pročitaju prijevod na bosanskom jeziku. Sutra nam je lijepa džuma, evo petak je već nastupio, najljepši dan koji je Allah dželešanuhu posebno odabrao za svoje robove. Mi smo, Hafize, došli do dijela koji je predviđen za savjet sedmice. Koji je vaš savjet za sve one koji nas prate putem kablovske operatera i naravno putem interneta širom naše BH dijaspore? Dakle, budimo dobri muslimani. I često ja govorim našim svojim džematlijama, lahko je, nemojte se opterećavati islamom. Islam je lahka vjera. Uživajte u islamu. A posebno uživajte u Kur'anu. Allah nam je dao Kur'an. Jedan je Židov rekao u vrijeme poslanika da je nama objavljen ajet el jeume ekmentu lekum dinakum. Danas sam usavršio vašu vjeru. Mi židovi, kaže, bi taj dan učinili praznikom. Samo jedan Kur'an, jedan kur'anski ajet. A koliko je nama Allah dželešanuhu dao, preko 6000 kur'anskih ajeta. I zamislite, naučimo 6000 ajeta, imamo 6000 deređa u džennetu stepeni. Koje su to blagodati? Braćo i sestre u islamu, družimo se sa Kur'anom. Nek nam Kur'an bude svakodnevna potreba. Učimo Kur'an. Ako ne znamo arapski tekst, potrudimo se da se obratimo svom mjesnom imamu, da naučimo Kur'an. I što više učimo Kur'an i sigurno ćemo osjetiti promjenu u našem životu i u životu naših i u životu naših porodica. Molim Allaha dželešanuhu da nas učvrsti u našoj vjeri, dini, islamu, da nam da sabura, da nam da ustrajnosti i da što više učimo Kur'an. Hafize, evo, nakon ovog vašeg izlaganja, zaista prelijepe emisije koju smo večeras evo zajedno na neki način iznijeli do kraja. Evo, jedan moj prijatelj najbolje upisao, kaže, u privatnoj poruci poselaminam Hafiza Safeta, evo, to je neka, na neki način, odali ste mu utisak pravog mumina, vjernika. Hvala mu evo na tome, na njegovim sugestijama. Hafize, meni na kraju ove naše večerašnje emisije ostavi da vam se zahvalim što ste došli iz Zenice ovdje uživo u studio Televizije 5, podijelili sa nama ove vaše savjete. Nadamo se, ako Bog da, ćete nam ponovo doći. I naravno, prijedlog da se jedan posebno serijal uradi na temu Hifza. Ako Bog da, meni je zadovoljstvo. Drago mi je što ste me pozvali da vas Allah dželešanuhu nagradi, što afirmišite islam, islamske vrijednosti, a posebno što afirmišite Kur'an i učenje Kur'ana na pamet. Hvala. A svakako, tu sam uvijek dostupan. Tako je. Poštovani gledaoci, evo, mi na kraju ove naše večerašnje emisije selamimo sve naše hafize, selamimo sve one koji ih uče hifsu u ovom trenutku, molimo Allaha dželešanuhu da ih pomogne, da istraju na tome putu. Hvala vama, poštovani gledaoci, koji ste nas pratili kako u Bosni i Hercegovini, tako i širom naše BH dijaspore. Večeras smo govorili na temu blagodati učenja hifsa Kur'ana. Naš gost je bio imam Sejmenske džamije i profesor na Islamskom pedagoškom fakultetu u Zenici, hafiz docent dr. Safet Efendija Huseinović. Masu selami svima vama, magi da ste u ovom trenutku. Esselamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh.